Nekadašnji predsjednik Sjedinjenih američkih država Donald Trump sastao se sa liderom republikanske manjine u predstavničkom domu kongresa Kevinom McCarthyjem u Floridi, gdje su razgovarali o planovima kako da vrate većinu u toj instituciji na izborima sljedeće godine, javljaju tamnošnji mediji. Pričali su o mnogim temama, a jedna od njih je bila da povrate većinu u predsjedničkom domu na izborima 2022. godine. Trumpova popularnost nikad nije bila ovolika kolika je sada, navodi se u saopštenju Komiteta nekadašnjeg predsjednika Spasiti Ameriku. U objavi za medije navodi se da je sastanak srdačan. Susret Trumpa i McCarthyja dolazi u turbulentno vrijeme po Republikansku partiju, pošto je Trumpa od 8. februara čeka suđenje za opoziv pred Senatom zbog sumnje da je posticao nerede 6. januara na Capitol Hillu, u kojima je 5 osoba poginulo. Bivši predsjednik Sjedinjenih Američkih Država ušao u istoriju Amerike kao prvi šef države protiv koga je pokrenuto suđenje za impeachment.